Dugi niz godina meštani Bele Zemlje, jedne od najvećih užičkih mesnih zajednica, čekali su da dobiju vrtić. Da potrebe za to ima, pokazuje i podatak da ova mesna zajednica broje više od nekoliko hiljada stanovnika sa velikim brojem dece. Od izgradnje objekta Sunce na ovu adresu stiglo je preko 35 molbi za prijem mališana, od čega je njih 27 danas došlo. Prostor je savremen, lepo opremljen, po standardima opremljen za prihvat dece predškolskog uzrasta. Trenutno imamo kapacitet za prijem oko 100 mališana u ovaj objekat. Danas je krenulo 27 dece, 5 dece je prešlo iz naših postojećih objekata iz grada i koji žive na području Bele Zemlje. Vrtić Sunce raspolaže sa 4 radne prostorije. Rad će se odvijati za sada u 3 grupe. Jedna jaslena i dve mešovite, dok za četvrtu, pripremnu za predškolsko, sada nije bilo zainteresovanih, što ne znači da ih neće biti sljedeće godine. Sigurno će biti dece pripremnog predškolskog programa, pogotovo ove dece koja su već tog uzrasta starijeg ove godine i sljedećeg će biti pripremni predškolski program. Direktorka ove predškolske ustanove još jednom je uputila poziv svim roditeljima koji žive na Beloj Zemlji, a decu vode u gradske vrtiće, da ih prebace u novi objekat, kako bi se oslobodila mesta za decu koje žive u gradu. Inače, u vrtiću Sunce za sada će raditi jedna smena, dok se ne ukaže potreba za proširenim radnim vremenom. Zaposlena su 3 vaspitača, 1 medicinska sestra, 2 spremačice i 1 servirka. Hrana će se pripremati u objektima u gradu i dopremati u ovaj objekat. Ukupno radovi su koštali sa PDV-om oko 24 miliona dinara, oni građevinski radovi, i vrtić je uložio oko 5 miliona dinara za opremu za kuhinju, za nameštaj i prateću opremu. Dakle, oko 30 miliona dinara sve ukupno su koštali ovi radovi vezani za rekonstrukciju i dogradnju vrtića. Početak rada dječjeg vrtića na Beloj Zemlji u mnogome će doprinijeti da ova mesna zajednica još više postane atraktivna za život, jer uporedo sa završenim mnogim radovima, ovo naselje dobit će postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, kao i kanalizaciju, dok je gradska voda već stigla, poručuju iz grada Užica.